Rad saradnika angažovanih za rad na terenu biće finansiran sredstvima iz programa Podstica i ekonomskom razvoju opština koji finansira MEGA. Reč je o licima sa liste nezaposlenih evidentiranih na listi Nacionalne službe za zapošljavanje. Uputstva i odgovore vezane za način obavljanja poslova na ažuriranju baze podataka poreza na imovinu čuli su od Edvina Hajda, menadžera Urban instituta koji sprovodi projekat. Lica koja će biti angažovana imaće dvodnevnu obuku dok će rad na terenu početi odmah nakon toga. Opština Paraćin je od maja meseca krenula u poslove ažuriranja baze podataka za porez na imovinu fizičkih i pravnih lica. S obzirom da opština Paraćin dosta dobro i uspešno sarađuje sa USAID-om i sa MEG-om, onda su opštini Paraćin odobrena bespovratna sredstva, tačnije konkurisali smo za grante za ta sredstva, da nam pomognu u ažuriranju baze poreza na imovinu za fizička lica. Tako da su danas potpisani ugovori sa određenim brojem lica koje će raditi poslove na terenu ažuriranja baze podataka. Jer cilj je, mi smo znači krenuli u te poslove još od maja meseca, veliki broj ljudi se odazvao do sada i dalje pristiže veliki broj prijava, ali s obzirom na vremenske uslove, na to da ima dosta staračkih domaćinstava, bolesnih ljudi kojima je teško da dođe, možda još uvek neki nisu informisani i onda idemo tom logikom da se približimo stanovništvu i da krenemo znači na teren sa tim poslovima. Podaci o broju građana koji izmiruju obaveze poreza na imovinu i broju koji se prijavio za plaćanje poreza otkako je taj posao preuzela lokalna poreska administracija u fazi su obrade i sređivanja. Ipak mnogi se ni do sada nisu prijavili. Prema našoj evidenciji, znači to je negde oko 50% bi trebalo da bude, mada mi smo tek krenuli od pre meseci po dana da sve poreske prijave koje smo primili unosimo u softver, tako da još uvijek nemamo tačne i precizne podatke, ali jeste to ovako zavidan procenat stanovništva. Mnogi ljudi su smatrali da s obzirom da se neki put prijavili da nemaju potrebe da obnove prijavu, međutim zakon je rigorozan i kaže da svaku promenu treba prijaviti, tako da smo insistirali u avgustu kad je bilo prijema poreskih prijava da se prijavi svako. Predviđeno je da posao na terenu traje do kraja marta iduće godine. Stav je MEG-e, znači da se ugovori potpisuju na svakih mjesec dana, s obzirom da će se pratiti i učinak tih ljudi koji rade na terenu. Znači to je bitno jedan profesionalan i odgovoran stav prema poslu i iz razloga da se ne bi potpisivali ugovori na primjer na 3 mjeseca, onda će potpisivanje mjesečno, baš iz razloga znači praćenja produktivnosti i efikasnosti rada. Organizator poslova i praćenja rada na terenu je odeljenje lokalne poreske administracije za koje će to biti dodatni poslovi, ali načelnica ovog odeljenja kaže da će sve to ići u prilog kvalitetu rada lokalne poreske administracije.